Voditeljka Suzana Mandžić pre nekoliko godina tokom gostovanja u jednoj emisiji doživjela je peh kada je pala usred studija i tom prilikom zadobila teže povrede. Milionski auditorijum je tada ostao šokiran padom, a voditeljka i najpoznatija Loto devojka tada je prošla kao bosa po trnju. Suzana je na samom početku pomenute emisije pala niz stepenice, povredila levo rame i polomila obe noge. Suzana je elegantno silazila na niz stepenice, a onda je usledio bolan pad. Ceo dan sam kontuzovana, pokidane su mi tetive na ramenu, obe noge polomljene i sve me strašno boli, ispričala je voditeljka tada. Podsjetimo, svojevremeno je Suzana Mandžić ugradila veštačke kukove.